Borbeni sastav Vojske Srbije bogatiji je za nova, najmodernija borbena vozila. U okviru vojno-tehničke saradnje Republike Srbije sa Ruskom Federacijom, Vojska Srbije dobila je donacijom 30 tenkova, T-72 i 30 oklopno-izviđačkih automobila 2MS. Vrednost donacije je oko 75 miliona evra. Ovo je završna faza vojne saradnje Srbije i Rusije koja je započela jula 2019. godine. Mi danas predstavljamo ovo naoružanje koje će ići u kopnenu vojsku i koje će značajno poboljšati, kao što ste mogli da čujete i od generala Mojsilovića, naše operativne sposobnosti. Radi se o savremenim sredstvima, radi se o tenku i oklopnom transporteru koji su svakako u ovom delu sveta među najboljima. Radi se o nečemu što je najbolji u kopnenoj vojsci trenutno i radi se o sredstvima koje će pomoći i da naši vojnici budu bolje zaštićeni, ali i da naša vojska bude efikasna u izvršenju svih zadataka u zaštiti naše zemlje, očuvanju našeg mira i stabilnosti. Niko od nas ne zna zašto ova vrsta saradnje, kao i celokupna saradnja između Rusije i Srbije, tako uznemirava neke druge države. Zna se odlično da ova saradnja vojno-tehnička i vojna između dve zemlje, Srbije i Rusije, odvije se potpuno u skladu sa međunarodnim ugovorima, normama i pa naravno ni u kakvom smislu mi ne razvijemo ovu saradnju na štetu nekih drugih država, a samo u prilog stabilnosti u regionu. Borbena vozila predstavljena su u kasarni Mija Stanimirović u Nišu. Rezultati naše čvrstog partnerstva, rezultati naše dobre vojničke saradnje su danas vidljivi na terenu. Koliko je čvrsta i potpuna i dobra saradnja, govori vam ovo što danas imamo prilike da vidimo, a svrstavamo u stroj Vojske Srbije. Dobra saradnja u vojno-tehničkom smislu je proizvod i rezultat dobre saradnje između dve države. I mi ne sumnjamo se u tom što... Bez svake sumnje, ova tehnika ispunjava sve savremene standarde, ojačat će borbeni potencijal srpske armije i omogućit će da se obezbedi nacionalni suverenitet i teritorijalni integritet zemlje. Saradnja Srbije i Rusije nastavit će se i nadalje, a sve u cilju jačanja suvereniteta, celovitosti, odbrambene sposobnosti i očuvanja neutralnog statusa Srbije, poručeno je sa ovog skupa.